Detektivka Katarina Ostojić otkrila je neverovatne detalje o tome šta se dešavalo posle sahrane ubijene pjevačice Jelene Krsmanović-Marjanović. Da li je istina da vam je sestra Jelene Krsmanović rekla kako je putem Facebooka dobijala poruke od pjevačice i nakon njene smrti? Glasilo je pitanje na poligrafu u realitiju Parovi, a odgovor detektivke je bio potvrdan i šta više, utvrđeno je da je istinit. Da, istina je. Nakon Jeleninog ubistva mnogi članovi njene porodice dobijali su poruke sa njenog Facebook profila. Mnogi od njih nakon toga su pali u depresiju. Prema informacijama koje sam ja dobila i neke televizijske voditeljke dobijale su poruke sa Jeleninog profila, rekla je detektivka. Ona je ocenila da je to zaista bolesno i da je po svemu sudeći neko imao šifru Jeleninog profila. Dodao je i to da je jedina od Jeleninih sestara pitala njenog supruga Zorana Marjanovića da li je on slao poruke, ali je on tvrdio da to nije činio. Možda je lagao, rekla je Ostojićeva. Inače, prema njenim rečima, sadržaj poruka bio je bezazlen i običan. Ćao, kako si, šta radiš? Ali sa obzirom na to da su stizale posle sahrane, pjevačicine sestre bile su veoma potresene.